da je epidemiološka situacija u Republici Srpskoj i dalje nepovoljna, upozoravaju iz Instituta za javno zdravstvo. U protekla 24 časa od testiranih 506 virus korona potvrđen je kod 76 lica, a jedno lice je preminulo od posljedica COVID-19. U protekla dva dana zabilježen je pad broja zaraženih u odnosu na testirane. U protekla 24 časa Banja Luka sa najvećim brojem pozitivnih na virus korona, a zatim slijede Zvornik, Bijeljina i Prnjavor. U Univerzitetskom kliničkom centru je 17 pacijenata na respiratoru, dva u bolnici u Bijeljini i jedan u Foči. Virus i dalje napada sve, bez obzira na starosnu dobu. Starosna granica osoba koje, nažalost, umiru od COVID-19 se spušta. Moramo naglasiti da smo u prošloj sedmici imali jedan smrtni slučaj kod osobe iz dobne grupe 35 do 49 godina i 7 smrtnih slučajeva kod osoba u dobnoj grupi 50 do 64 godine. Dakle, vrlo, vrlo upozoravajuća činjenica i evo još jednom moramo ponoviti neophodnost poštovanja mjera. Privatna druženja i dalje su najveća opasnost za porast broja zaraženih. Među zaraženim niko nije prijavio da je izvor zaraze bilo kupanje na javnim ili privatnim kupalištima i rijekama. Mi trenutno nemamo podatak da se virus širi u vodi, odnosno u smislu toga da prilikom kupanja osoba može da, da kažemo, prenesi, naročito kada je u pitanju tekuće vode kao što su rijeke. Što se tiče jezera, odnosno konkretno bazena, oni se, kao što ste rekli, klorišu. Institut za javno zdravstvo vrši kontrolu kvaliteta bazenskih voda i u skladu s tim daje preporuke eventualno za korekciju određenih voda na koji način da se izvrši dezinfekcija navedenih kupališta. Tokom augusta u institutu se svakodnevno razmatra epidemiološka situacija povodom polaska djece u novu školsku godinu. Školska godina na onaj način koji smo, da tako kažemo, do sad imali, neće moći da se odvije. Definitivno, to je podatak koji mi već, da tako kažemo, poznajemo duži vremenski period, ali određen način samog početka školske godine, odnosno odlazak učenika u školu, će se u određenom segmentu desiti. Sad u kom obimu i na koji način, to ćemo definisati kroz preporuk instituta. Ne zaboravite, rizik je okupljati se u većem broju bez maske i držanja distance, a odgovornost je na svakom od nas u borbi protiv virusa korona. U Federaciji BiH u protekla 24 časa virus korona potvrđen je kod 301 osobe od 974 testiranih, saopšteno iz Federalnog zavoda za javno zdravstvo. Samo u kantonu Sarajevo potvrđeno je 157 novih slučajeva zaraze virusom korona, od čega je 89 lica iz porodičnih žarišta te su u samoizolaciji od ranije. U ovom entitetu protekla 24 časa registrovano je još 5 smrtnih slučajeva. U Brčko distriktu registrovana su 22 nova slučaja zaraze virusom korona.